Nakon što su se vratili iz šatorskog naselja u Sarajevu, 65 bošnjačke djece iz Konjević polja nastavu pohađa u Novoj Kasabi, a nastavnici dolaze iz Sarajeva. Roditelji poručuju da djeca teško sustižu gradivo, kao i da iz škole u Konjević polju nisu ponijeli ni elementarna znanja. Djeca u 8. razredu, recimo, ne znaju tablicu množenja, da imamo djeca u 6. razredu, recimo, da ne znaju da čitaju i da pišu. Ogromni su problemi jer su djeca u 5. periodu, znači, iskupila puno. Jednostavno, djeca su zapuštena, dobivali socijalne, znači, koje nisu zasluživali, a nisu praktično imali nikakvo znanje. Nacionalna grupa predmeta koju traže roditelji još ne može biti uvedena, poručuje resorni ministar. Dogovor moraju postići vlade oba entiteta. Da ćemo mi ova pitanja rješavati konsenzusom, prije svega sa kolegama sa kantonalnih i federalnog nivoa i svakako sa određenim predstavnicima međunarodne zajednice, mislim na OSC, sa kojima već imamo određenu komunikaciju. Da je rješenje moguće pokazuje primjer prve osnovne škole u Srebrenici gdje se nacionalna grupa predmeta za bošnjačku djecu realizuje od prošle školske godine. Možemo da se pohvalimo, fantastično funkcioniše, hvalili su nas i pohvalio nas i ministar i ministar, neki ministri iz federacije, jer smo mi, čini mi se, jedina škola koja funkcioniše pod jednim krovom, a ima nacionalnu grupu predmeta. Tako da smo zadovoljni su i roditelji i nastavnici, mislim da možemo biti primjer za kompletno društvo. Djeca iz Konjević polja su već odavno izgubila školsku godinu u Republici Srpskoj, razliku predmeta će polagati u Sarajevu. Roditelji pitaju šta će biti sljedeće školske godine. Ja sam tako shvatio da će oni polagati razredni ispit, oni bi ga svakako morali polagati jer su imali izostanak više od 30 dana, tako da oni će taj razredni ispit polagati, koliko mi je poznato, u škole Vladislav Skarić na Skenderiji. Mi se nadamo da će djeca uspjeti da stignu sa gradivom, znači da će uspješno položiti ovu školsku godinu, a sad ono što je najveće pitanje za nas roditelje je šta se naredi u školskom godinu. Teškoće u funkcionisanju, i to financijske, ima i Srebreničko odjeljenje Pravnog fakulteta Univerziteta iz Istočnog Sarajeva. Za rad ovog fakulteta ove godine je iz opštinske kase izdvojeno 20.000 maraka, dok je prema riječima dekana opština još prije 2 godine obećala da će po godini studija izdvajati 50.000 maraka.